par pod startnim brojem 4. Roko Žulić, Magdalena Stahov, akrobatski rock'n'roll klub Bistra. Na 5. mjestu pod startnim brojem 6. Tim Hrvačević i Ena Strižak, športski akrobatski rock'n'roll klub Megarok Petrinja. Na 4. mjestu par pod startnim brojem 86. Martin Poglenović i Mirka Ciprić, sportski plesni klub Vega. Na 3. mjestu par